Ono što je dobro je što prva faza obuhvata energetsku efikasnost, dakle uglavnom spoljašnje radove što se tiče ove rekonstrukcije bolnice. Početak realizacije ovog projekta je bio krajem decembra i u toku je realizacija. Ono što je nažalost otežavajuća okolnost, to je, a ne ide na ruku izvođačima, su malo otežani vremenski uslovi, s obzirom da skoro svakog dana pada kiša, pa neki radovi će morati da sačekaju, koji se odnose uglavnom na zamenu kupola i krovne površine, i zbog toga ćemo verovatno malo produžiti rok završetka. Ono što se očekuje je da ćemo prvu fazu završiti do septembra ove godine. Vrednost radova je, da ponovimo, 303 miliona dinara. Izvođač je M Interijer i SIB Invest. Imamo redovne sastanke svakog četvrtka i sa izvođačima radova i sa nadzornim organima, ali i sa korisnikom objekta, tačnije sa rukovodstvom opšte bolnice, i na taj način i regulišemo dinamiku radova. Trenutno se dakle menja spoljašna stolarija, prozori u opštoj bolnici Pirot, i u skladu sa radom opšte bolnice, i to menjamo po fazama kako ne bismo ugrozili sam rad i funkcionisanje bolnice. Ono što je dobro je što Vlada Republike planira da nastavi, dakle, ulaganje u opštu bolnicu, i da posle završetka ove energetske sanacije objekta potpuno rekonstruišemo opštu bolnicu Pirot. Dakle, u drugoj fazi se planiraju svi radovi unutrašnji, i elektro, i mašinski, i građevinski, tako da će to biti još zahtevnije za izvođača koji bude dobio taj projekat da radi, ali ćemo nakon završetka realizacije i prve i druge faze imati kompletno novu, modernu opštu bolnicu Pirot.